Dobrodošli na 9. po redu festival zabavne glazbe Darfest. 25 izvođača, 25 novih skladbi natječu se za vrijedne nagrade i Grand Prix Darfesta. Put prema zvijezdama ove godine prati gost Darfesta, pobjednica Eurosonga Emilija Kokić. A greške nema kada je Darfest u pitanju. Petak, 23. svibnja u 20 sati. Kinodvorana Daruvar. Pokrovitelji festivala Grad Daruvar, Bjelovarsko-bilogorska županija, Turistička zajednica Daruvar, Daruvarske toplice, Vakom Daruvar i drugi. Medijski pokrovitelji Radio Daruvar, Super Radio, Narodni radio, Radio Kvirinus, Radio Novska, Radio Križevci, Radio Virovitica, Radio Terezija, Krugoval Garešnica, Bjelovarski list i drugi. Kroz program vas vode Dražen Kocijan Kocka i Vlatka Babić. Darfest u petak 23. svibnja u 20 sati. Kinodvorana Daruvar. Darfest.